U sredu 20. jula u okviru letnjeg bioskopa za decu Mosquito Junior pogledajte priču o malom zečiću koji nije dovoljno star da razume pravila života, a čezne za nemogućim stvarima. Johan je hrabar i znatiželjan mali zec koji živi sa ocem na brodu. Oni uzgajaju povrće i Johan ima dovoljno prostora da se igra. On svakoga dana iz čamca šalje poruku u boci majci na koju ne dobija odgovor. Jednog dana dok je njegov otac u nabavci dobija tajanstveni poziv putem brodske radiostanice. Johan prepoznaje svoju priliku da ode na mesto gde je njegova majka i reši misteriju. Dok sve više i više uči o životu, dolazi u ukop sa najmoćnijom silom na svetu. Film Rajsko putovanje možete pogledati na Amfiteatru Kretise, a u slučaju loših vremenskih prilika projekcija će biti otkazana.